Odvijanje Tuzlanskih pozorišnih dana prvobitno je najavljeno u vremenskom periodu od 21. novembra, ali zbog nepredviđenih okolnosti sve započenje u ponedeljak 23.11. i završava u petak 27. Tuzlanski pozorišni dan 2020. COVID edition, da se malo tako izrazimo, ovaj, okupit će neke opet zanimljive predstave. Ono što je U našem radu jako važno bez obzira na okolnosti jeste da se trudimo da ljestvicu kvalitete ne spuštamo. Na programu je ukupno četiri dijela i to, i Hlibe Dojčland, umjetničke radionice Srebrenik i Arteatra iz Tuzle koja otvara zvanični program. Sljedećeg dana izdvajamo premijeru Tuzlanskog pozorišnog ansambla sa dijelom pod nazivom O štetnosti duhana i tako tome slično. Igraju Damir Mahmutović i Alisa Brkić. Mogu reći da je meni ovo bio jedan od većih izazova, iako sam možda po kvantitetu imala... Um, većih uloga, mada kažu da nema većih manjih uloga, ali eto tako, rekla sam po kvantitetu sam e, u nekim drugim predstavama možda imala e, više prostora, ali mi je ova predstava pravila izuzetan, kako bi rekla, izazov. U četvrtak nastupa pozorište mladih Sarajevo sa komadom ime, a sve se završava narednog dana izvedbom dijela Čarlijeva tetka Narodnog pozorišta Tuzla. Zbog posebnih okolnosti i mogućnosti prisustva tek 70 posjetilaca, preporučujemo pravovremenu nabavku ulaznica.